Opštinska organizacija Crvenog krsta organizovala je još jednu uspešnu akciju davanja krvi, 11. po redu, a na koju se odazvalo 54 davaoca, od kojih je krv dalo 48, među kojima su bila i dva nova. U ovoj godini u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Novog Sada ukupno je sakupljeno 532 jedinice dragocene tečnosti. Ovaj period mjeseca avgusta i leta je veoma zahtjevan iz razloga što su količine krvi minimalne za potrebe pacijenata koji čekaju na intervencije. U tom pogledu je i preporuka data i ovaj put od strane Zavoda za transfuziju krvi da se što veći broj davalaca odazove. Opštinska organizacija Crvenog krsta nastavlja sa svojim aktivnostima i dalje, a naredne akcije davanja krvi bit će 23. septembra u Šidu i 26. septembra u Moroviću.